Na infektivnoj klinici u Nišu hospitalizovana su 44 COVID pozitivna pacijenta, među kojima je najviše starijih ljudi. Tu ima ukupno 48 mesta, dok su ostale crvene zone gotovo prazne, kaže direktor Urgentnog kliničkog centra u Nišu Zoran Perišić. Ostali delovi su nam gotovo potpuno prazni, na pedijatriji nemamo ni jedno pozitivno dete, na ginekologiji nemamo ni jednu pozitivnu trudnicu, u jedinici intenzivnog lečenja 5 pacijenta, a u stacionaru kliničkog centra 9. Nisam mogao da zatvorim taj deo, očigledno je bilo da će biti pacijenata, teške pacijente koje smo imali, nismo hteli da transportujemo za Kruševac ili da premeštamo na infektivnu kliniku i brojke pokazuju da smo bili u pravu, da je to bio dobar izbor. Ne rastu brojke hospitalizovanih, uprkos velikom broju i juče je opet bio preko 230 broj novozaraženih u Nišu, prekjuče takođe. Uprkos tim velikim brojkama, ne raste broj hospitalizovanih pacijenata u Nišu, niti u Kruševcu. Ne raste ni broj zaraženih među medicinskim radnicima Niškog kliničkog centra, dodaje Perišić. U ovom trenutku je 45 radnika kliničkog centra zaraženo, niko na poslu, niko u crvenim zonama, to da naglasimo, i svi su sa blažim oblikicima, niko nije hospitalizovan. Znači, nakon onog izolacije koju propisuju službe i institucije države Srbije, nakon te predviđene izolacije oni će se vratiti na svoja radna mesta. Taj broj nije porastao u zadnja tri dana sa 44 na 45, znači ništa značajno, ali, kažem, spremni smo za sva iznenađenja, neće biti organizacione jedinice čiji će rad biti ugrožen. U COVID ambulantama koje i prvog dana Božića rade do 20 časova, u protekla 24 sata javilo se više od 1500 pacijenata, od kojih se gotovo polovina prvi put javila sa simptomima koji ukazuju na COVID infekciju. Na Badnji dan registrovano je 227 pozitivnih na koronavirus.